hoćemo da postignemo da veći auditorijum dođe do informacija i uopšte do svih potrebnih edukacija koje su potrebne firmama za bolje poslovanje i za formiranje boljeg poslovnog ambijenta. Ovo je danas jedna takva prilika i danas smo u saradnji znači, sa Ugovornom komorom Pirot napravili ovaj skup. Siguran sam da će puno privrednika imati koristi od ovoga što će danas čuti. Imaćemo eminentnog profesora Erića koji je i dekan Bankarske akademije u Beogradu koji je stručnjak za ovu oblast, kao i druge koleginice koje su sudije u Trgovinskom sudu u Beogradu koje se bave samo medijacijom kao temom. Kao što ste mogli da čujete na samom predavanju, suština celog tog predavanja je da se približi stečaj kao nešto što nije konačan kraj jednog preduzeća, već upravo ozdravljenje preduzeća i medijacija koja je jako bitna kako bi se na brz i efikasan način rešavali sporovi i potencijalni sporovi između partnera u bilo kom poslu. Siguran sam da će biti još ovakvih događaja i da ćemo u saradnji sa Pirotskom komorom imati više, sve više i više ovakvih događaja u budućnosti.